Poštovani gledaoci, vi pratite vesti za subotu 25. mart. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Beogradu sa premijerom Mađarske Viktorom Orbanom i ministrom spoljnih poslova Petrom Sijartom, sa kojima je razgovarao o razvoju geopolitičke situacije, procenama, planovima, novim projektima i saradnji. Prijateljstva se dugo i pažljivo grade, učvršćuju se i jačaju u teškim vremenima, a ona prava su dragocena baš zato što su izuzetno retka, pogotovo u politici i naročito u današnje vrijeme, uvek odgovorno, ozbiljno, iskreno, uz poštovanje i poverenje, istakao je Vučić. Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije raspisali su na osnovu odluke Vrhovnog komandanta Vojske Srbije i predsjednika Republike Aleksandra Vučića konkurse za prijem novih profesionalnih vojnika koji traju do 31. marta, a kako kažu iz 72. brigade za specijalne operacije, broj zainteresovanih kandidata je veliki. Poziv je upućen svim momcima i devojkama do 30 godina, a konkurs, raspisan na Sretenje, važi za tri najelitnije jedinice, 63. Padobransku, 72. za specijalne operacije i odred Vojne policije specijalne namene Kobre. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su B.J. starosti 26 godina i S.N. starosti 20 godina zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo ubistvo u saizvršilaštvu. Sumnje se da su oni nakon svađe zadali nekoliko udaraca 54-godišnjem muškarcu koji je nakon toga pao i preminuo. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu. Kako EPS najavljuje, u ponedeljak 27. marta planirano je isključenje struje u Novoj Pazovi. Od 9 do 12 časova struje neće imati potrošači u ulici Janka Čmelika, a od 12.30 do 13.30 časova potrošači u Partizanskoj ulici, Neparna strana, kao i u ulici Branka Ćopića. Letnje računanje vremena počeće noćas u 2 sata posle ponoći, saopštila je Direkcija za mere i dragocene metale. Kako se objašnjava, na osnovu Zakona o računanju vremena, vreme se u 2 sata 26. marta pomera za 1 čas unapred, što znači da će se spavati sat vremena kraće. U vestima prelazimo na informacije iz sporta. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u drugo kolo Mastersa u Majamiju, pošto je savladao Amerikanca Maksima Kresija sa 6-4 i 7-6. Njegov naredni rival biće svetski broj 1 Španac Carlos Alcaraz, koji je ubedljivo savladao Argentinca Facunda Banjisa sa 6-0, 6-2. Lajović i Alcaraz igrali su prethodnog meseca u četvrtfinalu Buenos Airesa i mladi Španac je ostvario treću pobedu u međusobnim duelima, uprkos tome što je srpski teniser imao po brejk u oba seta. Masters u Majamiju se igra za nagradni fond od 8,8 miliona dolara. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove savladale su u gostima ekipu Vojvodine posle velikog preokreta u drugom poluvremenu, rezultatom 26-27. Domaći tim vodio je sa 20-15, ali su u završnici meča gošće iz Nove Pazove istopile prednost rivala i uspele da sa teškog gostovanja odnesu 2 boda. U 20. kolu Arkus Lige Mladost na svom terenu dočekuje ekipu Radničkog iz Kragujevca. Reprezentacija Srbije savladala je Litvaniju sa 2-0 u meču prvog kola grupe J kvalifikacija za evropsko prvenstvo. U drugom kolu u ponedeljak Srbija gostuje Crnoj Gori u Podgorici. Nakon nekoliko dana pravog prolećnog vremena, Republički hidrometeorološki zavod najavio je jače zahlađenje od ponedeljka. Ipak, drugog dana vikenda očekuje nas pretežno sunčano i toplo vreme, a kasnije, posle podne i uveče, postepeno na oblačenje, a kiša se očekuje u toku noći na severu i zapadu zemlje. Najniža temperatura od 4 do 10 stepenija, najviša od 17 do 21. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i prijatan vam vikend želimo.